Otac Nikice Purkovića poginuo je u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Nikica ima 20 godina, rodio se nakon očeve pogibije. Sa majkom je do danas živio u kući njenih roditelja. Imali smo tu sreć, pa smo imali gdje da živimo, pa opet nije nam toliko bilo teško, pošto što nam izlazi u susret. Nada Ćosović, supruga poginulog borca, na stambeno zbrinjavanje je dugo čekala i u svoj stan useljava nakon promijenjena 4 smještaja. Živjeće sa sinom, snahom i dvoje unučadi. Danas mi je najsretniji dan, ključeve sam dobila, unuk mi rođen dan, sve u znaku 7. marta. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske u ostavci Petar Đokić podsjetio je da je zgrada u kojoj će živjeti 14 porodica izgrađena u okviru programa potpunog stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida, za koji je vlada od 2008. godine do danas izdvojila 1.389.000 maraka. Za ovaj objekat u kojem ima 14 stanova koji smo danas dodijelili porodicama, utrošeno ukupno 680.000 maraka, a do sada je na području istočne Liđe samo u ovom periodu od 2007. godine do danas izgrađeno 27 stambenih jedinica, ranije 13 stambenih jedinica već useljeno i završeno. Ostalo je još 14 porodica za nepovratna novčana sredstva i time će program potpunog stambenog zbrinjavanja za opštinu Istočne Liđe biti završen. Dakle, ovdje na području Istočne Liđe više nema porodica koje su stambeno nezbrinute, dakle sve su zbrinute. Đokić je naglasio da će realizacija programa potpunog stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida biti nastavljena na području cijele Republike Srpske. U ovoj godini je iz budžeta planirano 10 miliona maraka za nastavak ovog programa. Resorno ministarstvo i opština Istočna i Liđa zajedno su učestvovali u rješavanju stambenog pitanja ovih 14 porodica, a opština je izdvojila oko 120.000 konvertibilnih maraka, rekao je zamjenik načelnika opštine Miljan Damjanović. Obaveze Istočne i Liđe su bile, znači što se tiče rente i uređenja gradskog građevinskog zemljišta, zatim priključaka na sve vrste mreža, fekalne, kišne, elektromreže, javna rasvjeta, vanjsko uređenje sa pristupnom saobraćajnicom i parking prostorom. I naravno dio troškova što se tiče tehničkog prijema i ostalih stvari oko neophodne dokumentacije. Iako je izgradnjom 14 stanova riješeno pitanje stambenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida u opštini, Damjanović je dodao da bi u budućnosti mogli da budu podneseni novi zahtjevi, jer u Istočnoj Liđi postoji trend doseljavanja stanovništva.